Dekan Fakulteta medicinskih nauka profesor dr. Vladimir Jakovljević je na ceremoniji svečanog otvaranja promovisan u gostujućeg profesora Univerziteta za medicinu i farmaciju Viktor Babes. 8 oralnih i 4 poster prezentacije kao i sve pohvale vodećih evropskih i svetskih naučnika iz oblasti kardiovaskularnih istraživanja rezultat su učešća kragujevačkih predstavnika na ovom stručnom skupu. Mi realno, mislim, bez lažne skromnosti dominiramo u ovom udruženju koje je jedno fantastično prestižno udruženje. Meni je zaista drago što prvo naša grupa se pokazala, kako bih rekao, prepoznata je kao sjajna. Na prvom mjestu zbog ovih mladih ljudi, a zbog toga sam ja dobio poverenje da budem predsednik udruženja u nekom narednom periodu, jer je glavni zadatak ove Interesuje Akademije kardiovaskularnih nauka da promoviše mlade ljude i one koji promovišu mlade ljude. Organizator skupa, profesor dr. Danina Muntin sa Univerziteta za medicinu i farmaciju Viktor Babes izrazila je posebno zadovoljstvo zbog saradnje sa Kragujevačkim fakultetom i činjenice da je nedavno obnovljen sporazum o saradnji ove dve ustanove. Trenutno programi koje realizujemo se održavaju i na francuskom i na engleskom jeziku, a posebno nam je drago što smo upravo na ovom skupu potpisali sporazum o saradnji upravo sa laboratorijom profesora Vladimira Jakovljevića i sa Fakultetom medicinskih nauka, tako da je naš zajednički plan da se organizuju zajednički PhD programi, odnosno da se doktorske disertacije sprovode delom u laboratorijama našeg fakulteta kao i Fakulteta medicinskih nauka. Najviše predstavnika, odnosno mladih istraživača, imao je Medicinski fakultet iz Banja Luke, a potom Kragujevačka istraživačka grupa. Vaši timovi iz Kragujevca su dolazili u Banja Luku, nekoliko grupa iz Banja Luke je dolazilo u Kragujevac da se upozna sa radom vašeg centra, ali da jedni od drugih učimo one metode koje možda trenutno ne radimo, tako da smo preuzeli nekoliko metoda koje vi radite. Mi smo i dogovarali da bi negdje kvartalno otprilike ili bar na pola godine imali zajedničke sastanke istraživačkih grupa kako bi razvili zajedničke projekte i kako bi uspostavili još tešnju saradnju. Tradicionalno su dodeljene nagrade za najbolje oralne prezentacije, ukupno 3 i 7 nagrade za poster prezentacije. Na predlog profesora Jakovljevića od ove godine uvedena je nagrada za najbolje mlade istraživače, koja nosi ime čuvenog kragujevačkog fiziologa i profesora Fakulteta medicinskih nauka Milosava Miše Kostića. Među istraživačima koji su dobili nagrade za poster prezentacije, i to baš nagradu profesor dr. Milosav Kostić, je i dr. Marina Nikolić sa Fakulteta medicinskih nauka. U okviru boravka u Temišvaru delegacije Kragujevačkog FMN-a i Medicinskog fakulteta u Banja Luci posjetili su Savez Srba u Rumuniji, a Kragujevčani su obišli našu eparhiju, tom rumunskom gradu, Sabornu crkvu i eparhijski dom koji datira iz daleke 1744. godine.